Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo su vesti televizije Jasenica za petak 15. januar. Ja sam Maja Jokić. Republički hidrometeorološki zavod Srbije je izdao upozorenje da se u našoj zemlji za vikend očekuje zahlađenje sa snegom i značajan pad temperature. Zbog jakog severozapadnog vetra lokalno se očekuje stvaranje snežnih nanosa i naredne sedmice očekuju se ledeni dani, ujutru umeren i jak mraz, najviša temperatura ispod 0 stepeni. Kako smo saznali od nadležnih zimskih službi u Palanci, one su spremne za delovanje u takvim uslovima i raspolažu potrebnom mehanizacijom i dovoljnim količinama soli i rizle. Preduzeće Niskogradnja održava lokalne putne pravce, dok je preduzeće za puteve Požarevac zaduženo za regionalne putne pravce. U Palanci je danas održan još jedan tradicionalni sajam poljoprivrednih mašina i alata, prvi u novoj 2016. godini. Ovaj sajam se u našem gradu održava od 2003. godine i svakog meseca po pravilu okuplja veliki broj posetilaca iz cele Srbije. Iako vremenski uslovi nisu bili povoljni, na sajam je i danas doputovalo mnogo posetilaca u želji da isprate aktuelnu ponudu poljoprivredne mehanizacije. Profesor dr. Radmila Milentijević već godinama unazad različitim donacijama nagrađuje najbolje učenike Palanačke gimnazije i škole Radomir Lazić u Azanji. Ta tradicija se nastavlja pa će najuspešniji đaci svakog odeljenja pojedinačno i učenici generacije dve obrazovne ustanove i ove godine dobiti novčanu pomoć koja predstavlja mali podstrek za dalje napredovanje. Tim povodom direktor Palanačke gimnazije profesor Dragan Joković uručio je zahvalnicu Radmile Milentijević za njen nesebičan rad i podršku najboljim učenicima. Profesor dr. Radmila Milentijević najavila je da će u narednom periodu nagrade biti obezbeđene i za učenike koji postižu zapažene rezultate iz predmeta kao što su matematika, istorija i srpski jezik i književnost. Večeras u 20 časova u sali Gradskog pozorišta u Palanci biće izvedena predstava Ko se boji gospođe Šekspir, koja je autorski projekat Pavla Jozića, a predstavlja crno-humornu komediju koja na jedan nesvakidašnji način obrađuje temu nasilja u društvu. Sutra, 16. januara, Preferans klub Jasenica organizuje tradicionalni božićni turnir u popularnoj igri koja čini spoj strategije i taktike. Turnir će se održati u restoranu Kralj u Zlatiborskoj ulici sa početkom u 9 časova. Prijavljivanje je predviđeno neposredno pred početak turnira bez kotizacije za učešće. I najavljamo još jedan kulturni događaj. U subotu, 16. januara, u 18 časova u sali Gradskog pozorišta u Palanci nastupit će Zoran Kesić, autor popularne TV emisije 24 minuta sa Zoranom Kesićem i njegovi saradnici, autori portala Newsnet. Svi ljubitelji prepoznatljivog humora imaće priliku da uz besplatan ulaz pogledaju satiričnu analizu trenutnog društvenog stanja u Srbiji. Sada prelazimo na informacije iz sporta. Košarkaški klub Palanka Sistem učestvuje na memorijalu Rajka Žižića koji se održava u Beogradu od 13. do 17. januara u čast velikana srpske košarke. Palančani će za vikend na festivalu košarke učestvovati sa ukupno 4 selekcije, košarkaši 2005. i 2006. godišta i košarkašice 2005. i 2007. godišta. I ove vesti završavamo vremenskom prognozom. U Palanci za vikend pad temperature i sneg. U noći između petka i subote kiša će preći u susnežicu, a prvog dana vikenda očekuje se sneg i dnevna temperatura do 2 stepena. U nedelju će i dalje padati sneg prema prognozama meteorologa uz još niže dnevne temperature i jači mraz u jutarnjim satima. Poštovani gledaoci, bile su ovo najvažnije vesti televizije Jasenica. Hvala vam na pažnji i prijatan dan. Doviđenja.